U njegovoj veoma bogatoj radnoj biografiji Radović zapaža tri perioda djelovanja: školovanje u muzičkim centrima svijeta i nastupi kao pijaniste, zatim prosvetno-pedagoški rad na muzičkim akademijama i fakultetima u regionu, dok je posljednjih godina zaokupljen pisanjem u oblasti muzike i prevodilaštvom. Šobajić se sa zadovoljstvom sjeća vremena pokretanja muzičke akademije u Titogradu. Ono na što bih posebno skrenuo pažnju, to je moj rad u Titogradu, namjerno kažem Titograd, tada se zvao Titograd, tamo pored muzička akademija bila u barakama, pored doma omladine Bude Tomović, i tu sam osjetio svu draž tog pedagoškog poziva. Posebno bih istakao da sam prvi započeo nastavni proces na muzičkoj akademiji u Titogradu, održavši prve vježbe kao priprema za dolazak mog profesora, tada sam bio asistent, profesoru Dušanu Trbojeviću, našem doajenu, našeg pijanizma, i to mi posebno me ispunjava zadovoljstvom da sam pokrenuo taj nastavni proces na akademiji koja danas slavi već koliko 42 godine postojanja. Priča o porodici Šobajić i Nikšiću počinje 1877. godine, kada su braća Maksim i Boško Bekica došli da se bave privredom, odnosno trgovinom, i počeli da ulažu sve što su imali u kulturu grada. Znameniti članovi porodice Šobajić s kraja 19. i početka 20. vijeka su Ilija, grafičar, Simo i Maksim, pisci, Petar, etnolog. U Nikšić i Crnu Goru donijeli su prvu čitaonicu, prve časopise i novine, prvo pozorište, bioskop, blek, orkestar i drugo. Čini mi se da to što je Maksim i ostali stari Šobajići dali više je značajno po naumu koji su imali nego po onim realnim rezultatima koji su, budimo iskreni, bili skromni. To su sve bili divni naumi, divne želje, divni poduhvati koji su bili realizovani, ali onda sticajem raznih istorijskih okolnosti su ili privremeno nestajale ili tonule, pa da bi opet poslije više decenije se pojavilo, ali opet imajući u vidu to da su to ipak Šobajići prvi počeli. Među Šobajićima koji su učestvovali u skoro svim sferama života Nikšića bilo je i ljekara, inženjera, diplomata. Dano Šobajić je bio predsjednik opštine Nikšić, u čije vrijeme je dovedena voda sa Vidrovana, a Miloš, rođeni brat Dragana Šobajića, bio je poznati slikar i vajar.